Prvi međunarodni dečji festival Trofej Radomir Antić održava se u Užicu, gradu kome je Radomir Antić napravio prve fudbalske korake i kome se uvek rado vraćao. Učešće je uzelo 90 ekipa iz Srbije, Bosne i Hercegovine, Severne Makedonije i Crne Gore. To je 90 ekipa i 1200 dece. Zadovoljni smo jer smo uspeli u veoma kratkom roku, za nešto manje od mjesec dana, da obezbedimo sredstva, da napravimo ovaj turnir, da izgleda ovako veličanstveno. Svi timovi koji su se prijavili za učešće su stigli na vreme, utakmice su krenule po rasporedu, tako da ni najmanjih problema nemamo, kao što vidite i vreme nam ide na ruku, tako da je zadovoljstvo potpuno, a posebno zadovoljstvo pričinjavaju ovi mali dečaci, mali futboleri i njihovi osmesi na licu, tako da smo apsolutno zadovoljni početkom manifestacije. Gosti koji su stigli iz čitavog regiona prezadovoljni su onim što se odvija u Užicu. Treneri ističu da ovaj turnir dosta znači deci i da je ovo pravi način da se kod njih neguje sportski duh i zdravi stilovi života. Puno znači, pred svega da se druže, da se upoznaju, da igraju nogomet i to nam je cilj. Sjajno, sve selekcije fudbalskog kluba Jedinstvo Putevi su prisutne na ovom turniru. Čast legendarnog srpskog fudbalera, trenera koji je proslavio i grad Užice i srpski i jugoslovenski srpski fudbal. Mislim da je ovo jedna sjajna manifestacija. Ponosno nosimo tu majicu jer to bio jedan veliki ozbiljan čovjek, institucija i drago nam je da se i ovaj naš stadion Užički nosi ime njegovo i nadam se da će biti mnogo više ekipa i veće organizacije i bolja sljedećeg godina. Mališani su također puni utisaka. Turnir je dobra prilika za druženje, ali i način da se pokažu u takmičarskom smislu. Dolazim iz Trebinja, došao sam na turnir Radomir Antić u Užicu, smješteni smo na Zlatiboru u hotelu Golija. Dobra je hrana, dobar smještaj, sve je teren, organizacija je super bila. Pa očekujem da ćemo možda osvojiti ovaj turnir. Pa teren i uslovi na turniru. Od nikoga, samo Partizan. A na koju god utakmicu ili na turnir da smo otišli, bilo je neorganizovano. Ovdje je jedino organizovano i znamo zašto igramo. Učesnici međunarodnog dečijeg fudbalskog turnira Trofej Radomir Antić su deca od 7 do 12 godina. Iako još mali, pokazali su da dobro znaju ko su istinske fudbalske legende. Ja sam trener i fudbaler. Prvi trener koji vodio tri najbolja kluba, tri španska najbolja. Atletico Madrid, Barcelona i Real Madrid. Igrao je u Turskoj i Partizanu, Fenerbahčeu. Sve utakmice se igraju na stadionu Radomir Antić u Užicu i na stadionu pored nove sportske hale u Krčagovu. Takmičenje se odvija po grupama, potom će uslediti eliminacija i na kraju će se dobiti u 6 kategorija 6 najboljih timova.